Pri obeležavanju 27 godina od osnivanja opštinski odbor Socijalističke partije Srbije ističe da u posljednja dva mandata učestvuju u vršenju lokalne vlasti sa koalicionim partnerom Srpskom naprednom strankom i da su od prošle godine bogatiji za oko 100 novih članova. Više od polovine su mladi ljudi i većina njih je i visoko obrazovana, tako da su oni u ideji Socijalističke partije Srbije prepoznali svoju mogućnost da se afirmišu u društvenom životu opštine Stara Pazova. Svi naši kadrovi su u dosadašnjem radu dali svoj pun kapacitet za tome da Stara Pazova postane jedno bolje mesto za život. Opštinski odbor u Staroj Pazovi ima jako dobru saradnju i podršku glavnog kao i pokrajinskog odbora partije. Mislim da glavni odbor ima veliku i saradnju i pomaže malim odborima kako bi uspeli da naš program realizujemo i u manjim sredinama, ne samo u Beogradu. Ja mislim da je i osjećaj i koalicijog partnera da mi zaista doprinosimo dobroj i stabilnoj vlasti u Staroj Pazovi, a takođe mislim da i građani to osjećaju u praksi. Danas je 27 godina od osnivanja odbora Socijalističke partije Srbije u Staroj Pazovi, ali i 17 godina od onog, nazovi revolucionarnog, prevratničkog trenutka koji vremenom sve više i više potvrđuje da je naša politika bila ispravna. 27. rođendan je bio prilika da se sadašnji članovi prisete onih koji su osnovali stranku na lokalu 17. jula 1990. godine i da porazgovaraju o svojim daljim planovima i radu.